Subota 8. i nedelja 9. jun, Serbia Epic Series Horman, Vrnjačka Banja. Pronađite nas na Trgu kulture gde vas očekuju pravi MTB i trail dan. Subota MTB, EMTB i gravel trke. Nedelja trail trke na 8, 15 i 20 km. Za sve učesnike i goste Vrnjačke Banje koncert Aleksandre Radović od 20:30. Prijavite se na trka.rs. Više informacija na Serbia Epic Series profilu i sajtu. Vidimo se u Vrnjačkoj Banji.